obožavaci, to sam ja, Vekolex i danas igramo Roblox. Nastavljamo preživljavanje od nevolje. To je moj prijatelj. Ja. I danas odigrat ćemo 3 runde, pošto može čak se i snima i za 15 minuta. Ok, prvo ćemo sad neku opavo za malo. Ovaj pad. Ok, Aquapark. Ok, sad se nalazimo. Idemo mi da se penjemo uz... Ok, samo je skočim. Oma! Pa bežite bre, fuck you! Oh my gosh! Fuck you! Bežite od mene! Oh my gosh! Ko što to? Oh my gosh! Meteorin. Oh my gosh, kako se to desilo? Sandstone! Oh my gosh, čekaj, možda da se krijem. Meteorina. Gdje bude meteorine? Oh my gosh. Puca me. Oh my gosh, čekaj sadi. Oh my god, nemoj, samo pusti me. Ne mogu da se sakrijem. U pomoć. Gdje bude meteorine? Oh my gosh. Trebalo skaži nešto za YouTube. Gdje bude meteorine? Oh my god, moram samo da skočim. Oh my gosh. Ima milion suba. Ne znam da ima milion suba, ali zbog filma imamo 6 subscribera. Oh my god, hvala vam za 6. Najjači ste. Najbolji ste. Najbolji. I tek se poželjeli da snimamo Roblox, pa sam odlučio da snimam. Pa sad snimam. Sad ste još ono. Za 6 subscribera. Au! Komentari! Oh my god! Koje sam sad? Oh my gosh. Oh my gosh. Ko sam? Eno ga tu što mi je bio. Kako? Trial park? Ok, idemo sa... Wow! Oh my gosh, moram se da penjem. Gdje se penjem? Gdje je to? Glupi guest! Glupi chest! Guest! Nemoj da me... Opa! Stefan pička gleda podan. Jej! Ko će bude sa nevolja? Znači bude... Ona proklata, ona nevolja, promjeniš ono po prošle partiji. Ono prošle partiji. To ništa neće biti. Oh my gosh! Druga partija je pogrešena. Oh my gosh, znači, a kad se želi da snimam preživjeti u nevolji, pa se odlučio snimat, da vidite to, i vidite ovo, nema ništa, samo magla. Magla pa babla. Magla. Gdje bude meteorine? Pa ja se pička, pa lako se uplašu. Oh my gosh. Nemam pun kurac kako se je. Oh my god, what the fuck.
Usrano ime 666. What the fuck? What the fuck? Usrano Gdje se sad nalazim? Ej, ti guest! Nemoj da me... nemoj da me guraš! Fuck you! Fuck you, guest! Screen. Fuck you! Što me ti... Full screen. Fuck you! Fuck you! Fuck you! Pusti me! Pusti me! Moj se smiješno. Moj, tome mi! Šta se čini? Moj... Dole ćeš. Ja sam youtuber! Ajde, moj to pa. Oh my god. Oh my god, će me pretjevaj! Tako već može. Niko, samo me javlja za čovjek onaj. Lucky Mat. Supermarket. Super prodavnic. Oh my god! Nalo to mesto! On nije fair! Oh my gosh! Usrano ime. Budalice. Ćao mama! Oh my gosh. Gdje si? Ćao. Ja te ljubim. Uzemno ime 666. Gdje si? Siti. Opa. Pa kam ti? Ne, tu sam ti. Oh my gosh. Username 666. Oh my gosh. Nikad nisam vidio tako. Oh my gosh. Šta će bude sad nešto? Da li bude? Neću to. Neću. Čekaj se tu se krijem. Čekaj malo se nekada se krijem. Ne. Ima bolju ideju. Trči se tu. Snimit ćemo neku horror igru, ne bojte. Ne bojte se, snimamo ovo što se već želeli. Slenderman. Ne. To svi vole. Šut. Oh my gosh, šta se dešava? Ne možda se rušiš. Ne. U pomoć. Ne. Oh my gosh. Oh my gosh, kako se ovo desilo? 3 ljudi su preživjeli. Okay. Čučita su efekti. Isključi Toma. Moja kuća. Šta škola? Odakle se glupa škola? Temki. Ja mrzim školu. Pa svi mrzu. Ja sam... Okej. Oh my god, kakva škola? Ovo je kao srednja škola. Još malo pa sam se Još malo pa bude. Usrano. Da. Usrim. Okej. Oh my gosh, koji se onda bude onaj... Koji se ne volja? Ima nešto? Ništa? Ima pizda. Ima žizda. Okej. Oh my gosh! What the? Fuck, ovo nikad nisam probao! Usrnej. What the? Ne, my gosh! Pičku macu što dobro. Fuck you, nemoj ga same. Šta te napade bre, pa jebem. Pa nebe vatra će bude. Šta dereš, pa jebem ti lep. YouTube što sam isključi to. Moja kuća. Oh my gosh. Šta se dešava? Glupa školo. Glupa školo. Će eksplodirat. A gdje? Ne. Uzet ću punjač tvoj. Gdje? Nije kod mene. Beo punjač mi treba, izlazim u grad večeras. Dobro.
Мене ж це познаєш мене цю греку. Jesi, bre. Не, це поздравиш. Jesi, bre, konju jedan. Oh! Ти nešto kupila, neš ga dobiti. Šale se, daj Marija, daj. Ne, Tek te ću vidimo, ono mu daj. Що, потиси ми дал 5 subscribera? Sad ću bre da dajem. pozdraviš Ne, bre, ja sam Ja kažem, ja mu kupi nešto, ali ne, ja mu rekao mu da ti ga Oh my god. Oh. Da se će se preživi. Preživio sam, ja posljednje. Fuck you. Oh my god, samo još jedna runda. Samo još jedna runda i završimo ovu epizodu. Molim te samo. Ok, samo sačekam, samo da mi se završi epizoda. Ok. Ne opet to mjesto. Opa. Ok, what the? Opa, oh my god. Ovo je isto kao, ovo je isto mjesto. Ich bin Gust. Ti je? Fuck you, guest. Oh my god, prvi put, iz prve gubi. Pa nije fair. Oh my god. Ako vam se sviđa ovaj video, stavite like, share, subscribe. Tako, vidimo se u sljedećoj epizodi. Ćao!